Aut, aut, amo. Majko, što si... Hasime, ti pri golom, ti veze nemaš. Hasime, pri gol, nemaš veze, ti gol. Vidi ga. Jajčić je sljedeća zamjena. Dobra kombinacija, ne daj! Pazi nogu, pazi na njoj! Toga, prostri ga! To! Mogao bi neko crveni dobit, znaš! Čuješ ti bijela, ne mogao bi neko... Mogao bi neko 2 minuta napolje dobit, najmanje! Ja! Tako? Kepu! Oh my goodness! Nema, ja neću karton! Mogao bi neko i žuti dobit! Sad se ti izigrao, vaši! Daj, kaže! O, Muče! E, ja i Muče smo sljedeći! Bolje uzo, momke, uzo, Nedima Imara! Biće gol, sam ne znam kada će. Ono ga izbaste napolje, on je u odbrani pogriješio. Gledaj, prljaj će stari! Ovo je... Wow, naplan! Jevo, sam se čovjek razbija, jevo! Jezus, ti vidi ti golmana, čovjek, čarukavica si tu!